Terzina ljubavnica trudna u Elitike. Sofija Janićević u totalnom haosu, otkrivena gola istina. Sofija Janićević i Bora Terzić vredno rade na potomstvu. Jedan od učesnika realitija Elita 8, Bora Terzić, ponovo je bio u centru pažnje nakon što je prethodne noći vodio ljubav sa svojom ljubavnicom, Sofijom Janićević. Ovaj intimni susret izazvao je brojne reakcije među učesnicima i gledaocima, a mnogi strahuju da bi Sofija mogla ostati trudna budući da su njih dvoje imali intiman odnos bez zaštite. Nakon što je vest o intimnom susretu Bore i Sofije obišla kuću, Elita 8, mnogi učesnici su izrazili svoje mišljenje o ovoj situaciji. Neki su bili iznenađeni, dok su drugi osuđivali njihovo ponašanje. Ipak, jedno je sigurno, ova tema definitivno neće proći neprimećeno među stanarima reality kuće. Izvan reality kuće, gledaoci su također žustro komentarisali ovaj događaj. Mnogi su izrazili zabrinutost za Sofiju, spekulišući o mogućnosti da ostane trudna. Ova tema je izazvala žestoku raspravu na društvenim mrežama, gdje su se mišljenja razilazila od podrške do osude.